mještani novopazarskog naselja Pobrđe izrazili nezadovoljstvo putnom infrastrukturom. Problem neasfaltiranih ulica već godinama pokušavaju da riješe. Nakon lokalne samouprave obratili se i predstavnicima Stranke pravde i pomirenja uz nadu da će im pomoći da riješe problem. Predsjednik gradskog odbora Novi Pazar dr. Mustafa Fetić naglasio da je odlukom Vlade Republike Srbije naloženo da se do svih vjerskih objekata urade pristupni asfaltirani putevi, te da prema tome mještani ovog dijela Pobrđa trebaju dobiti put i pored svoje džamije. Poštovani građani, evo nalazimo se u naselju Pobrđe, ispred njihove mjesne džamije. Ovo mjesto gdje se nalazimo i ovaj okrug, odnosno harem džamije, tradicionalno se zove Mejtep. Razlog našeg zajedničkog okupljanja jeste zijaret ovom naselju, ovim uvaženim džematlijama, mještanima ovog naselja, sa željom da uputimo jedan zajednički apel svim nadležnim službama, gradskoj upravi, sa molbom da ovaj dio puta od džamije pa do glavnog puta, dakle do ove ceste koja povezuje dole glavnu ulicu, magistralni put u Selakovcu, spoji ovdje ovih 100 metara koji nisu asfaltirani, da ih spoji i na taj način učini jedno veliko dobro djelo. Ovi građani su ljudi koji znaju da cijene i poštuju svako dobro djelo koje se uradi, da ne bi džematlije, ljudi, žene, djeca koja idu u mekteb grcala kada je zimi i u proljeće blato, kada teku potoci ovdje ovim kaldrmisanim putem. Mislimo da bi bilo dobro, i ovo je jedan zajednički apel, da se što prije u ovom letnjem periodu, kada je vrijeme radova, kada je vrijeme uređivanja ulica, putne infrastrukture, da se ovaj dio puta asfaltira i na taj način poveže sa glavnom magistralnom cestom i omogući ljudima da na jedan adekvatan način komuniciraju, posebno koriste ovaj dragulj ovdje, džamiju, koja je na ovom lijepom mjestu zaista ukrasila ovo predivno naselje. Želim da naglasim da je odlukom Vlade Republike Srbije naloženo da se do svih vjerskih objekata, do grobalja, kako džamija, tako crkava i manastira, urade pristupni putevi, da se asfaltiraju, i to se djelimično uradilo u nekim mjestima. Međutim, kada je u pitanju Novi Pazar, želim da napomenem da nisu urađeni svi pristupni putevi i posebno da se nije, dakle, previše opštinska vlast potrudila da adaptira, uradi, pomogne rekonstrukciju nekih vjerskih objekata i prilaznih puteva. Stoga je ovaj zajednički apel da se na tom poradi. Džamije, groblja, oni su opšte dobro svih ljudi. To koristimo svi zajednički i zajednički želimo da nam bude omogućeno da se vjerski objekti i groblja adekvatno koriste, nesmetano. I naravno, želim da istaknem, jutro smo imali priliku da čujemo na konferenciji predsjednika Republike Srbije, gospodina Vučića, koji je iznio jedan interesantan podatak da je u prethodnom periodu, čini mi se u prošle 3 ili 4 godine, u Srbiji rekonstruisano i obnovljeno više od 40 manastira i crkava, što je za svaku pohvalu. Mi to podržavamo i svaki vjerski objekat koji se rekonstruiše, koji se obnovi, koji se vrati u funkcionalno stanje, to je jedno dobro djelo. Ali isto tako želimo da uputimo apel da se to nastavi kada su u pitanju i ostale vjerske zajednice, posebno kada je u pitanju islamska zajednica, da se na takav način i sa tolikim sredstvima, a radi se, čini mi se, više od 300 miliona dinara koji su uloženi u adaptaciju pomenutih vjerskih objekata, da se takva praksa nastavi i kada je u pitanju islamska zajednica i njeni vjerski objekti koji također zaslužuju rekonstrukciju, pristupne puteve, jednu potrebnu infrastrukturu za jedno normalno funkcionisanje. Mi smo u 21. vijeku i kada je u pitanju
asfaltiranje puteva, uređenje ulica, vodovodnih mreža, dakle suviše je govoriti da u srcu Evrope, da jedan, kako se to naziva popularno, evropski Novi Pazar nema završenu infrastrukturu. Dakle, to je obaveza svih nas, a posebno je to obaveza opštinskih vlasti, gradske uprave koja treba da bude servis građana, da služi građanima za realizaciju njihovih potreba, za rješavanje svih akutnih i egzistencijalnih problema koji su potrebni za jedan normalan život. U tom smislu, evo i apel, dakle, još jedan, da se iskoristi ovo lijepo vrijeme i da se koliko je moguće do početka jeseni ovi radovi završe i da se ova dionica puta dovede u red, asfaltira i privede, dakle, namjeni. Odbornik u Skupštini grada Novog Pazara, profesor Sead Ređović, kazao da ovi mještani imaju pravo da traže svoja prava i da ne treba od toga da odustaju. Kao izabrani predstavnici građana Novog Pazara, danas se nalazimo u naselju Pobrđe, u cilju podrške mještanima ovog naselja, u cilju rešavanja njihovih infrastrukturnih problema. Odbornička grupa Stranke pravde i pomirenja je, verovatno ste i do sada pratili, uvijek izlazila u susret građanima svih naselja u našem gradu, kako onih u centralnih naselja, kažem užem centru grada, tako i u naselju Šutenovac, naseljima Novopazarska banja, Čeremeđinica i Selakovac, Dohoviće i tako dalje. Dakle, naš osnovni i glavni motiv jeste da pomognemo mještanima da zajednički u saradnji sa lokalnom samoupravom iznađemo rešenje kako bi se ti njihovi problemi i rešili. Osnovni cilj svih ovih naših poseta gradskim naseljima jeste da motivišemo građane da se pokrenu, da traže svoja prava, da oni imaju ista prava kao i građani u samom centru grada, kao i u nekim naseljima koja su malo udaljena od samog centra grada. Tako da, kažem, naš je motiv i naš glavni cilj jeste u tome da ih motivišemo, da ih angažujemo, da se pokrenu, da potraže svoja prava, da potraže ono što ih sleduje kao građane istoga reda. Znači, nije potrebno isticati to da su uglavnom mještani naselja koji nisu u užem centru grada ugroženi što tiče tih infrastrukturnih problema i mi smo tu da zajednički, zajedno u saradnji sa građanima, da animiramo putem institucija koje su zastupljene u našem gradu, konkretno u Skupštini, da animiramo da te izložimo probleme građana u Skupštini grada, kao što smo i do sada čuli. Ja se zaista radujem svim ovim pokretima, svim ovim potezima naših mještana u cilju rešavanja njihovih gorućih problema. Kao što ste i sami čuli, osnovni problem mještana ili mještana Pobrđa ili ovog džemata ovde pored ove džamije, prelijepe džamije, jeste asfaltiranje puta i nadam se da će odgovorni imati sluha za probleme svojih građana i nadam se uskoro brzom rešavanju ovog problema. Član gradskog odbora Stranke pravde i pomirenja, profesor Ćorović, istakao da je ovo za dobrobit svih ljudi. Selamu alejkum i gledaocima i poštovanim džematlijama. Mi smo ovdje u zijaret ovoj prelijepoj džamiji, u zijaret ovim predivnim ljudima, ali sa jednim apelom za sve one koji ovo gledaju, koji čuju i koji imaju sluha za dobra djela i za dobrobit svih. Ne samo ovog džemata, nego za svih ljudi. Ovo nije dobro djelo samo za ovog ili ovog džematiju ili onog, ili kako i ne daj Bože sad dijele po ovog, po onog, ovo je za dobrobit svih u nas. Za dobrobit naše djece. Ovdje deca dolaze pešice, dolaze po ovom blatu. Dolaze u Mejtip.
Dolaze. Dolaze naši džematlije. I normalno je i logično i ljudski da makar imaju lijep pristup, da mogu rahat i lijepo prići svom vjerskom objektu. Odakle se, ja se Allaha nadam, napajamo onom pravom istinom, pravom vjerom i pravim onim što treba i odlikuje pravog čovjeka. U to ime samo činim apel na sve one koji imaju udjela i koji mogu da udjeluju, da pomognemo ovim ljudima, u stvari pomažemo i nam, svima nam. Mještani uputili apel da im se pomogne, ali istakli i to da su oni uvijek spremni da pomognu. Selamu alejkum svim prisutnim. Mi smo džemat osnovan 2011. godine. Na inicijativu džamijskog odbora mi smo sagradili ovu džamiju koju smo pre nepune dve godine uvakufili. Određene probleme koje smo imali oko infrastrukture, mi smo to pokušali sami da rešavamo. Nešto smo i uspeli. Kao na primjer vodu, struju i tako normalno. Sad jedan od gorućih problema jeste za ovaj džemat ovdje, relativno nov džemat, jeste pristupni put koji povezuje sa glavnog puta do verskog objekta, odnosno do ove džamije koja je 2011. godine napravljena. Mi smo pre jednu dve godine uradili jedan projekat u sopstvenoj režiji i predali smo taj projekat lokalnoj samoupravi, gdje je u par navrata obećavano da će se izaći u susret, da će se asfaltirati taj put. Međutim, ja bih sad ovom prilikom apelovao i na lokalnu samoupravu i na sve činioce koji mogu da doprinesu da ovaj deo puta, od glavnog puta, znači do džamije, da pokušamo da zajedničkim sredstvima asfaltiramo i da tu rešimo taj problem. Kad su velike padavine i tako, dolazi do orušavanja tog puta i imamo problema za džemat koji ovdje dolazi i tako. Oni su kazali da je suvišno govoriti o tome da jedan, kako se on popularno naziva, evropski Novi Pazar, u 21. vijeku nema završenu infrastrukturu.